Petak, 20 sati, Balkan kafe. Nina Badrić i Sergej Četković o muzičkoj sceni u Crnoj Gori i Hrvatskoj. Bili smo face u My Face-u te razgovarali sa članovima grupe Lexington. A ekskluzivno za Balkan kafe legendarni Rambo Amadeus. Gost u studiju najbolja bosansko-hercegovačka fotografkinja Vanja Lisac. Ne propustite Balkan kafe, petak 20 sati. Vidimo se!